Dobar dan svima. Dobrodošli na ceremoniju svečanog potpisivanja memoranduma i sporazuma nakon 10. zajedničke sednice Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Srpske. Najprije će biti potpisan memorandum o razmeni iskustava u oblasti inspekcijskog nadzora između Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Republike Srbije i Republičke uprave za inspekcijske poslove Republike Srpske. Memorandum će potpisati potpredsednik Vlade i ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović i Danijela Batar, v.d. direktor Republičke uprave za inspekcijske poslove Republike Srpske. Ministar za evropske integracije Republike Srbije, Jadranka Joksimović, i ministar za evropske integracije i međunarodnu saradnju Republike Srpske, Zlatan Blokić, potpisat će sporazum o saradnji u oblasti evropskih integracija između Ministarstva za evropske integracije Republike Srbije i Ministarstva za evropske integracije i međunarodnu saradnju Republike Srpske. Izvolite. Sledeći je memorandum o saradnji u oblasti tehnološkog razvoja i digitalizacije između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Srpske. Memorandum će potpisati Mladen Šarčević, ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije i Srđan Rajčević, ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informaciono društvo Republike Srpske. Izvolite. Vanja Udovičić, ministar omladine i sporta Republike Srbije i Srđan Rajčević, ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informaciono društvo Republike Srpske, potpisat će memorandum između Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije i Ministarstva za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informaciono društvo Republike Srpske u oblasti stipendiranja mladih talenata. Izvolite. Izjave za medije. Najprije će nam se obratiti predsjednica Vlade Republike Srbije, Ana Brnabić. Izvolite, predsjednica. Hvala. Danas mi je zadovoljstvo da u Beogradu ugostimo predstavnike Vlade Republike Srpske. Ovo je danas nekako jubilarna, odnosno 10. zajednička sednica dve vlade, Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Srpske. Meni je drago što ove sedmice postaju sve češće, sve redovnije i svakako rezultati ne izostaju. Poslednja 9. sedmica je bila 28. augusta, ako se ne varam, u 2018. godine
u Trebinju, evo nas danas ovde u Beogradu i već planiramo šta ćemo raditi za 11. zajedničku sednicu vlade koja će biti ponovo u Republici Srpskoj. Ja bih samo kratko rekla po oblastima. U ekonomiji beležimo konstantan rast robne razmene. 2018. godina je svakako bila posebno dobra. Mi smo imali robnu razmenu sa Bosnom i Hercegovinom u 2018. godini od 1.870.000.000 evra, dakle bližimo se ovoj cifri od 2 milijarde evra. Podmuklo bih da je 70% ovoga u stvari robna razmjena sa Republikom Srpskom. Nastavit ćemo da radimo ovde i verujemo da postoji još mnogo prostora za unapređenje ove saradnje robne razmjene i jedan od ciljeva zajedničkih sednica vlada je i ovo, kao i ukupno povećanje investicija, pre svega investicija Republike Srbije u Republiku Srpsku, a i do sada je Republika Srbija jedan od najvećih investitora u Republiku Srpsku preko, pre svega preko Telekoma Srbije u telekomunikacije, u bankarski sektor i financije, preko komercijalne banke, i ovo ćemo nastaviti. Druga važna oblast za i regionalno povezivanje, a i same veze između Srbije i Republike Srpske, to je svakako saobraćajna infrastruktura. Mi smo završili ono što je nama fokus u ovom trenutku, to je povezivanje mostom Bratoljub Ljubovija Bratunac. Drago mi je da nas je predsednik vlade Republike Srpske obavestio da će 7. marta biti završeni tender, tako da se vidi nekako svetlo na kraju tog tunela i nadam se da ćemo konačno i ovo završiti uz neku podršku sa federalnog nivoa u Bosni i Hercegovini i otvoriti konačno ovaj most. Takođe, kao što znate, uglavnom završavamo dogovore oko trase autoputa Beograd-Sarajevo, što će takođe biti jako značajno, tako da će 2019. godina, čini mi se, biti jako značajna godina u odnosu na povezivanje i saobraćajnu infrastrukturu. Energetika, to je nešto na što smo postavili poseban fokus još tokom 9. sednice vlade, dakle to je ono gde mi planiramo konačno dva velika značajna projekta u oblasti energetske infrastrukture, to su dve hidroelektrane, hidroelektrana Foča i hidroelektrana Paunci, to je negde zajednička investicija od oko 200 miliona evra, ona energetski možda nije tako velika, ali to je nešto oko 84-85 megavata, ali ukoliko tome dodamo i hidroelektranu Dugi Bjela, o čemu smo danas pričali, sa nekim kapacitetom od 120 megavata, to će onda biti ukupno 200 megavata, što nije beznačajno. Drago mi je da smo mi jutros, odnosno da su ministri energetike sa svojim timovima jutros održali 6. sednicu zajedničkog energetskog komiteta, da je takođe od kada smo imali 9. sednicu dve vlade do danas, da je Republika Srpska završila svoj deo posla, da su usvojili ugovor o koncesiji koji je potpisan 19. februara od strane ministra u Republici Srpskoj Petra Đokića i generalnog direktora u Republici Srpskoj za njihovu elektroprivredu, gospodina Luku Petrovića. Tako da u ovom trenutku EPS je takođe od tada dostavio pismo o namerama za zajedničku izgradnju ove dve hidroelektrane, Foča i Paunci. Dakle, sad idemo na osnivanje zajedničkog preduzeća i tu imamo najkonkretnije rezultate, ali stavili smo to kao prioritet. Što se tiče posebnih veza između Republike Srbije i Republike Srpske, ja sam nekoliko puta napomenula, reći ću i sada, meni je posebno drago što smo mi, i zahvaljujući fiskalnoj konsolidaciji i stabilnosti u našem budžetu i boljim prilivima u budžet, bili u mogućnosti da od 2014. godine, kada je Aleksandar Vučić preuzeo kao predsednik vlade i stavio fokus podršku građanima Republike Srpske od strane Republike Srbije, dali donaciju u vrednosti od 21.750.000 evra za različite projekte u Republici Srpskoj. Svake godine je to bilo sve veće, kako smo mi imali ozdravljenje budžeta Republike Srbije, i svakako smo dogovorili da i u 2019. godini nastavimo sa ovim trendom. Ja sam samo od novembra čak tri puta bio u posjeti Republici Srpskoj, i to govori o tim posebnim vezama između Srbije i Republike
srpske, dakle, zajedničke posete na najvišem nivou. Mi smo u aprilu 2018. godine otvorili i konzularnu kancelariju u Trebinju. Mi ćemo tokom 2019. godine, u narednih nekoliko meseci, otvoriti još jednu konzularnu kancelariju u Drvaru. Tako da napredujemo u svim oblastima. Drago mi je što smo danas potpisali ova četiri sporazuma u saradnji u oblasti inspekcijskog nadzora, evropskih integracija, tehnološkog razvoja, digitalizacije, stipendiranja mladih talenata, tako da, kažem, rezultati ne izostaju. Imamo jasan plan, imamo jasnu agendu za dalje rad i čini mi se da ćemo to raditi u obostranom interesu, ali interes Republike Srpske i Republike Srbije je takođe i regionalni interes. Dakle, ovo je takođe i povezivanje sa Federacijom Bosne i Hercegovine i ovo je takođe jedan od načina na koji mi možemo da ostvarimo saradnju i bolje povezivanje u čitavom regionu. Hvala. Hvala predsjednik Vlade Srbije. A sad ću se obratiti gospodin Rado Marišković, predsjednik Vlade Republike Srpske. Hvala. Prije svega predsjednice Vlade Republike Srbije, a isto tako želim na samom početku da se zahvalim i predsjedniku Republike Srbije, gospodinu Vučiću, na svemu ovo što je uvažena premijerka i rekla, za pomoć koju je Republika Srbija uputila, ja ću reći pre svega građanima Republike Srpske, a značajan dio ovih projekata i ovih donacija o kome je govorila uvažena premijerka, je implementiran i van Republike Srpske u lokalne zajednice u federaciji u kojoj pretežno živi srpsko stanovništvo. I svakako i danas na početku 10. sjednice sam rekao da građani Republike Srpske znaju da to cijene i posebnu pažnju daju u tom dijelu, jer na kraju krajeva to su pare poreskih obveznika Republike Srbije i to je jedan od načina povezivanja dva naroda. Ono što je po meni bitno i što danas proizilazi iz ove naše 10. sjednice je taj nastavak dalje saradnje koji će svakako ići sad, nadam se, u narednom periodu još jednom značajno većom uzlaznom putanjom. Pre svega ovi projekti koji su vezani za energetski sektor i za Republiku Srpsku i za Republiku Srbiju je značajan kapacitet koji će se graditi u gornjem toku rijeke Drine, znači tri hidrocentrale, negdje ukupne snage oko 200 MW i negdje procijenjena vrijednost investicije oko 450 miliona evra. Vlada Republike Srpske, kao što je uvažena premijerka već napomenula, je u vrlo kratkom roku provela sve procedure, dodijelila potrebne koncesije. U narednom periodu, u manje od mjesec dana, održali smo dvije sjednice stalnog komiteta za energetiku Republike Srpske i Republike Srbije i evo danas se saglasili da i tom projektu Poče i Paunaca na neki način pridružujemo i Bug Bijelu i time zaokružujemo taj gornji tok Drine. I vjerujte mi, želim da poručim svim građanima i Republike Srbije i Republike Srpske da je ovo na obostrano zadovoljstvo i da je to dočekano sa posebnim oduševljenjem u Republici Srpskoj, da zajedno ulazimo u te investicije, jer naprosto moram da kažem i zbog javnosti i svih nas da recimo u projektu Bug Bijela se u Republici Srpskoj ili Bosni i Hercegovini govori, da ne kažem, posljednjih 50 i više godina. I onda kad pomenete taj projekat, onda svi nekako gledaju malo sa podozrenjem, kao kad ćemo već jednom dočekati da se radi, a ne samo da se priča. Evo, nadam se da smo danas, posle 10. naše zajedničke sjednice, došli u poziciju da ću ja učiniti i Vlada Republike Srpske sve da ubrzamo procedure sa našim mješovitim holdingom Elektroprivredne Republike Srpske oko formiranja zajedničkog preduzeća i uređenja svih pravno-formalnih stvari. I ja se nadam da izvođaču pripremne radove, bar na
hidroelektrane Bog Bijela mogu da budu uvedeni u posao negdje tam već polovinom ove godine. Prema tome, moj cilj i cilj vlade Republike Srpske je da što pre krenemo u tu investiciju, dok radimo glavni projekat, dok radimo pripremne radnje za Foču i Palonce, imamo na Bug Bijeloj i izrađen projektno-tehničku dokumentaciju, imamo rješene imovinsko-pravne odnose, prema tome možemo vrlo brzo da krenemo u realizaciju tog projekta. I to je veoma značajno i sa stanovišta povećanja bruto domaćeg proizvoda i sa stanovišta povećanja naše energetske sigurnosti i Republike Srpske i Republike Srbije u narednom periodu. Isto tako, vi ste već upoznati iz medija da je pre dva dana na nivou Bosne i Hercegovine usaglašena na nivou ministara transporta i komunikacija buduća trasa autoputa koja će povezivati Beograd sa Banja Lukom i Beograd sa Sarajevom, i to će u suštini biti jedan kružni prsten koji će ići od Beograda prema Rači, dalje preko Bijeljine, Brčkoga, prema Doboju i dalje prema Banja Luci, a onda u Lončarima praviti jednu uzdužnu vezu preko Tuzle prema Sarajevu i praviti jedan prsten preko Romanije, Višegrada i ponovo ovamo dolaziti prema Užicu i nazad praviti prsten prema Beogradu. Prateći ono što Srbija radi u svojoj infrastrukturi i namjeri da gradi puteve prema Šapcu i Loznici, isto tako Republika Srpska prati tu namjeru i već smo u fazi izrade projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju brze ceste od Bijeljine preko Zvornika Milića prema Sokolcu, koja bi na kraju bila ta poprečna veza za ovaj prsten autoputa o kome sam malo pre govorio. Isto tako, po meni veoma značajno pitanje koje smo danas se dotakli je saradnja na nivou, da kažem, namjenske industrije Republike Srbije i naših preduzeća iz te sfere, prije svega Orla, Zraka i Kosmosa, jer to su privredni subjekti koji su više nego značajni za Republiku Srpsku, ali isto tako ti privredni subjekti su značajni i za, da kažem, Republiku Srbiju, i dogovor je da već, da kažem, u toku marta mjeseca se intenzivnije krene u razgovore i dogovore kako bi riješili i ta pitanja. Prije svega, moram da kažem i moram da budem iskreni prema vama i prema sebi i prema građanima, da ne bi dozvolili da naša namjenska industrija na neki način dalje propada. To su veoma značajni kapaciteti i ono što je veoma bitno, imaju stručnu radnu snagu. Ako je sada ne iskoristimo, onda je pitanje da li ćemo u nekom budućem periodu moći iskoristiti. Prema tome, tu su nam ljudi kao glavni resurs i moramo te ljude iskoristiti kako bi oni u budućnosti obučili i mladu radnu snagu i kako bi ti kapaciteti i u budućnosti imali značajno bolje svoje funkcionisanje. Još jednom hvala na svu dosadašnju pomoć i saradnju koju je Republika Srbija pružala Republici Srpskoj. Nije to samo u finansijskom smislu, nego i podrška na svim ostalim planovima. Prema tome, nadam se da ćemo i u buduće imati više nego korektnu saradnju i zaista je bilo veliko zadovoljstvo i čast i danas ovdje boraviti i prisustovati u ovoj zajedničkoj sjednici. Isto tako želim da se zahvalim svim ministrima i vlade Srbije i Republike Srpske i ja se nadam da će oni u svojim resorima i na bazi potpisanih memoranduma, a i mimo potpisanih memoranduma praviti saradnju koja će biti od obostrane koristi i za Republiku Srbiju i za Republiku Srpsku. Zaista, što se tiče predsjednice vlade, evo kako je ona rekla, mi danas, ja mislim da se peti ili šesti put sastajemo, a ja još nisam došao do 100 dana vlade, prema tome jasno vam je o kakvom
kakve vrste saradnje se radi i siguran sam da ćemo takvu vrstu saradnje nastaviti u narednom periodu. Hvala još jednom. Hvala predsjedniku vlade. Poštovane kolege, zbog drugih obaveza imam vremena za po dva pitanja za premijera. Izvolite. Koje je pitanje? Izvolite. Za premijera Brnabić, Agencija Srna. U kojim oblastima konkretno očekujete najintenzivniju saradnju i gdje bi mogli biti postignuti najbolji rezultati? Zadovoljna sam prvo da poručam ono što je bilo. Apsolutno sam zadovoljna robnom razmenom. Ekonomija je nešto što gde svakako imamo jako dobre rezultate. Ako pomislite da je robna razmena dostigla skoro 2 milijarde evra, to je stvarno jako, jako značajno i mi ćemo gledati kako da se to nastavi i kako da se taj rast nastavi. Takođe, energetika je nešto gde smo mi stavili prioritet, ja mislim da je to nekako i logično. Prvo, nama su potrebni novi energetski kapaciteti. Srbija nije gradila nove energetske kapacitete preko 30, ja mislim oko 40 godina. Nama su potrebni novi energetski kapaciteti. Dobro je da koristimo Drinu, dobro je da imamo zajedničke projekte između Srbije i Republike Srpske. Takođe, to će biti jako dobro i za BDP rast, dakle za naše građevinske za našu građevinsku operativu i u Srbiji i u Republici Srpskoj. Tako da se ja očekujem i svakako će moj fokus biti zajedno sa Ministarstvom energetike i sa Radovanom na tome da što pre realizujemo ove tri hidroelektrane, ova tri projekta. Tu je takođe druga velika stvar infrastruktura, tu je do sada već jako mnogo urađeno, mi smo dosta uložili u most Bogija Bratunac, jeste negde izvor frustracije to što građani još uvijek ne mogu da koriste taj most, ni građani ni privreda zbog sporosti negde na federalnom nivou Bosne i Hercegovine, svi problemi koji su bili do nas, naša administracija, mi smo ih otklonili, ali da nemam samo kritike, evo jedna pozitivna stvar, pozitivan pomak koji smo danas čuli, to je da će se taj tender zatvoriti za izvođače radova na tom graničnom prijelazu 7. marta i ja se nadam da ćemo onda konačno pustiti taj most u promet, to će biti jako značajno. Konačno i Beograd Banja Luka i Beograd Sarajevo, takođe brza saobraćajnica kod nas koja ide do Loznice, to će biti još jedan putni pravac koji će lakše spajati Srbiju s Republikom Srpskom, ali Srbiju sa Bosnom i Hercegovinom, a ono gde mi se čini da smo danas stavili fokus za naredni rad, to je poljoprivreda, zajednički rad na automatskoj protivgradnoj zaštiti. Mi ne možemo sami da štitimo naše poljoprivredne površine bez stvarno jako dobre saradnje s Republikom Srpskom i sa Bosnom i Hercegovinom. Tu imamo apsolutno iste prioritete, dakle što više automatizacije protivgradne zaštite i mi radimo na tome, Republika Srpska radi na tome, tako da ćemo, to je negde ono gde smo se dogovorili da ćemo više zajedno raditi i svakako veliki potencijal, velika saradnja u namenskoj industriji. Dakle, ako bih mogla da sumiram, ekonomija ide dobro, imamo prostora da ide još bolje. Infrastruktura i energetika je nešto što smo pokrenuli već, a mislim da su zaključci i da ćemo ići sada na poljoprivredu i namensku industriju. Hvala, izvolite sledeće pitanje. Tihana Bajić, RTS, pitanje za gospodina Viškovića. Vi ste u vašem nedavnom intervju, čini mi se juče, rekli da je Balkan potencijalno bure baruta, pominjali ste usijane glave koje bi mogle da izazovu oružane sukobe, pominjali ste čak i krvoproliće. Zanima me gde vidite toliku potencijalnu opasnost u trenutku kada svi regionalni lideri govore o regionalnoj stabilnosti, pomirenju, saradnji itd. Apsolutno. Ovo što ste postavili pitanje je bilo meni upućeno pitanje, radi se o intervju koji sam dao Ruskoj gazeti. Prema tome, meni je bilo upućeno pitanje u takvom obliku. Prema njihovim informacijama i prema onim što oni raspolažu, oni smatraju da je i dalje Balkan rovito područje, da je to bure baruta i mi to znamo. Prema tome, ovo područje 30, 50 i više godina uvijek bilo po nečim idejama bure baruta. Ali naprosto ja želim da kažem da
ja ne vidim ni jednog momenta u ovim, na ovim prostorima da bi, ne daj Bože, moglo doći ponovo do nekakvih ratnih sukoba i da na kraju krajeva svi predstavnici vlasti i svi zemalja u regionu, bar ako ništa javno, šalju poruke da ne treba i ne smije se dozvoliti bilo kakav ratni sukob. Na kraju sam čak rekao u tom intervju, ko želi rat, da Bog da ga ima u svojoj kući, prema tome, ali isto tako ne smijemo zanemariti da na ovim prostorima, na ovom regionu Balkana, postoje ljudi koji priželjkuju ili svojim radnjama na neki način prizivaju neke sile koje bi mogle na neki način da se svrstaju na jednu, na drugu stranu, jer mnogi misle da neka svoja otvorena pitanja jedino mogu rješavati na takav način. Apsolutno sam protiv takve ideje. Ja mislim da se sva otvorena pitanja, ne samo na Balkanu, nego i šire, jedino mogu riješiti dogovorom, razgovorom i u jednoj normalnoj i fair korektnoj saradnji. Onaj ko misli da može nešto postići ratom, taj se grdno vara, i ako takvi postoje na ovim našim terenima, kad kažem naši, misli na Balkan, onda ja ih pozivam da oni pre svega treba da podsjete možda neke ustanove i da potraže pomoć, jer naprosto ovim narodima koji ovdje živi, mislim da je rata bilo i previše, i ponovo kažem, ko želio rat, neka ga ima u kući, pa nek vidi kako je živjeti u takvim okolnostima. Apsolutno, znači, to nisu moje riječi, nego sam samo dao odgovor koji sada vama novinar u Ruske gazete. Hvala, izvolite. Za gospođu Brnabić, RTRS. Da li su se takse Kosovo odrazile na tu robnu razmjenu između Srpske i Srbije? Pa nisu, mislim, mi imamo normalnu robnu razmjenu, te takse se odnose na robu koja ide na teritoriju Kosova i Metohije iz centralne Srbije i koja ide iz Bosne i Hercegovine, tako da nema nikakve veze to sa našom robnom razmjenom, ali u ovom slučaju, mislim, tu je potpuno jasno kršenje CEFTA sporazuma i njihovog SSP-a, tako da ja sam u tome u kontaktu i sa gospodinom Zvizdićem. Mi razgovaramo o tome kako zajedno možemo da utičemo i da pokažemo koliko te takse utiču na naše ekonomije. Borimo se tu zajedno, ne znam, vidite, tu je zanimljivo, recimo, jedna stvar koju smo mi danas pominjali, o kojoj smo pričali, pomenula sam je danas i sa delegacijom Europske unije, jedna stvar na kojoj mi radimo trenutno i radimo već neko vrijeme u okviru Berlinskog procesa je, recimo, roaming sporazum između šest ekonomija Zapadnog Balkana, što je svakako u velikom interesu svih građana koji žive u ovom regionu i samim tim se kroz Berlinski proces jako bura, rekao bih, od strane Europske komisije. Taj regionalni roaming sporazum je sad usaglašen. Ideja je bila da se on potpiše 4. aprila u Beogradu na drugom digitalnom samitu Zapadnog Balkana, ali je neverovatno kako vi sada da kažete, hajde da potpisujemo nove regionalne sporazume, koliko god oni bili u interesu građana, dakle oni su potpuno u interesu građana i mi to potpuno prepoznajemo, ali kako mi sada da kažemo i mi, i Republika Srpska i Bosna i Hercegovina, kako da mi potpisujemo nove regionalne sporazume kada se ne poštuju stari regionalni sporazumi i to osnove regionalnog sporazuma kao što je CEFTA sporazum. Dakle, kako ja sam pitala o partneri iz Evropske unije, kako ja mogu recimo da objasnim građanima Republike Srbije da mi idemo, potpisujemo nove regionalne sporazume iako svo to vreme jedna strana u potpunosti krši, nepoštuje i to bez ikakvih posljedica, bez ikakvih konsekvenci postojeće regionalne sporazume. A ti regionalni sporazumi postoje već više od decenije i svi su ih do sada poštovali. Tako da nisu te takse Prištine sada prave posljedice koje su
i van samo ekonomskih, i van regionalnih političkih nemira, ugrožavanja regionalne stabilnosti, te takse ugrožavaju sve ostale regionalne sporazume koje mi treba da potpisujemo i u tome se u potpunosti slažemo. Ja vam puno stvar dobira. Samo da vas radim na izgradnju hidroelektrana Foča i Palanci. Ako mogu da vas zamolim ovdje da komentarišete činjenicu da se meštani, ali ne vladi sektor protive izgradnje tih hidroelektrana. Govori se o posledicama koje u sistemu ne samo Bosne i Hercegovine, već i Crne Gore. I da molim vas Mirko Brnabić za prosto vaš komentar, da li ste zadovoljni dinamikom otvaranja poglavlja kada je reč o procesu pridruživanja sa Evropskom? Evo, uz izvinjenje odgovorit ću vam ja. Ja nemam informaciju da se građani bune na tu priču o kojoj vi govorite. Tačno je da je bio veliki problem koji je na neki način zaustavljao realizaciju Bugvile, što je Crna Gora u nekom momentu, ali to se radilo u velikoj pa srednjoj i tako dalje. Vi znate da je Bugvila u jednom momentu trebala biti 150-160 megavata, evo sad smo došli u poziciju da je u projektima 93,5 megavata i kompletna je na teritoriji Republike Srpske, prema tome nema veze ni sa Crnom Gorom ni sa nekim njihovim primjedbama iz nekog prošlog perioda. Tačno je da je jedna nevladna organizacija da kažem dala primjedbu vezano za izgradnju hidrocentrala, i to nije samo vezano za ove hidrocentrale, nego u suštini oni imaju primjedbu na izgradnju svih hidrocentrala zbog zaštite životne sredine. Ali isto tako moram da kažem da su izdate potrebne dozvole, evo po pitanju i Bugvile, vezano za ekološku dozvolu, prema tome ispunjeni su svi zakonom propisani uslovi, tako da tu apsolutno ne postoji ni jedan problem za buduću gradnju, a ponovo kažem zato što se neće raditi ta visoka, prema tome to je nešto što je sve na teritoriji Republike Srpske i Republika Srpska apsolutno raspolaže uz poštovanje svih zakonom predviđenih normi oko zaštite životne sredine i ekosistema i biosistema i tako dalje. Znači mi te centrale radimo skupa sa Srbijom uz poštivanje svih zakonom propisani normi, a to su sve evropski standardi, prema tome ne vidim jedan razlog ako to može da ispunjava Evropska unija, zašto bi ovdje bio problem gradnje. I na kraju treba, to je zelena energija, to je čista energija, imamo problem sa termoelektranama i sa odsumporavanjem. Vi znate da već u nekom narednom periodu možemo doći u poziciju da sve termoelektrane koje ne budu ispunjavale uslove oko emisije CO2 na kraju krajeva mogu biti zatvorene, a onda možemo dovesti i sebe i Srbiju u poziciju da nemamo električnu energiju, pa onda ćemo morati možda iz tih koji se brinu o nama da dovozimo ili uvozimo električnu energiju koja se možda u nuklearkama proizvodi, a nama se osporava izgradnja hidrocentrala. Prema tome mi ćemo to raditi. To je nešto što je dobro i za Srbiju i za Republiku Srpsku, a moram da vam kažem i za građane Republike Srpske koji tamo žive, jer to je jedini način da im omogućimo nova radna mjesta, dobra primanja i na kraju treba opstanak, a tu je nešto što smo i danas pričali oko demografskih kretanja i u Srbiji i u Republici Srpskoj. Mi jedino tu sliku možemo popraviti ako gradimo, ako otvaramo nova radna mjesta i ako ljudima nudimo opstanak i budućnost na njihovim ognjištima, i u tom pravcu apsolutno radimo ove projekte skupa. Hvala vam. Ja nisam nezadovoljna dinamikom otvaranja poglavlja, nisam pretjerano ni zadovoljna, ali na to ja ne mogu da utičem, niti naš tim posebno može da utiče na dinamiku otvaranja poglavlja. To su zemlje članice Evropske unije. Evropska unija svakako ima neke svoje probleme, neke svoje stvari kojima se u ovom trenutku bavi, pa mislim da je dinamika otvaranja poglavlja uslovljena time, a ne
stepenom reformi koje postoje u Srbiji. Mislim da su to, čini mi se, čak svi jasno rekli. Ono što je meni važno je to je da mi guramo naše reforme i da reforme, sve reforme koje su reforme koje nas vode ka evropskim integracijama su svakako reforme koje mi radimo zbog sebe, zbog građana Republike Srbije i koje su važne pre svega zbog nas. Tako da moj posao je samo da te reforme idu dobro, da možemo da ih ubrzamo koliko god možemo, a dalje posao dinamike otvaranja poglavlja, to će svakako zavisiti dalje od zemalja članica Evropske unije. Tako da to bi značilo, kada bi se mi vodili samo dinamikom otvaranja poglavlja, to bi značilo da sada, pošto idu izbori za Evropski parlament, mi usporimo naše reforme, zato što nije realno da ćemo imati mnogo otvorenih poglavlja dok je tamo izborna kampanja, nakon toga što se u vremenu gde se konstituiše Evropski parlament, Evropska komisija. Tako da mi radimo svoj posao, implementiramo reforme što brže i što kvalitetnije možemo, radimo to zbog građana Republike Srbije, zbog privrede u Republici Srbije, a dinamika otvaranja poglavlja će onda biti stvar kao što jeste za samih zemalja članica Evropske unije. Hvala kolege, hvala predsednicima vlada. Ovo su izjave za medije završene, a ja pozivam sve članove vlada da zajedničko se to vratimo. Hvala. Thank you.